Bivša zadrugarka Tara Simov danas se porodila i na svijet je donijela dječaka. Tara Simov ostala je u drugom stanju, imala je live-ove na TikToku, mnogo je pričala o tome, a došao je taj moment napokon da se porodi. Tara je po prvi put postala majka i svom izabraniku Danilu je rodila nasljednika, rodila je sina. Tara je imala poteškoće tokom trudnoće i više puta završavala u bolnici, a sve je proteklo apsolutno u dobrom redu i Tara i beba su u odličnom stanju. Tara je u dogovoru sa doktorom porođena carskim rezom, a objavila je prvu fotografiju slike i sina uz emotivne riječi. Sin je naš najljepši i naravno označila je i izabranika Danila. Tara Simov aktivna je na društvenoj mreži TikToka gdje je javnost obavještavala o svojoj trudnoći, pričala o mnogim stvarima, imala mečeve, razgovarala o svemu i svačemu, a danas je i pojavila se vijest da je Tara Simov porođena carskim rezom i da je na svijet donijela nasljednika Danilu i da je apsolutno niko vjerovatno nije srećniji od nje. Čestitamo Tari na porođaju.